ga pića, sexy boy. Say hello to our camera. Say hello to my little friend. Okrej malo da vidite. This is my fucking friend Kase. He is beautiful. Kao u ofisu. Slika u ofisu. Pa može. U bazen mnogo lakše potoneš nego ovde, brate. Ajde da pokušam. Pa sutra be, brate. Da, neće imamo flašu viski sutra. Da ti kupimo be. Vidite što ću.